U Republici Srpskoj sutra ujutru bit će hladno i pretežno vedro, oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle, a u višim predjelima ponegdje slab mraz. Tokom dana bit će pretežno sunčano i prijatno toplo vrijeme, u pojedinim predjelima na sjeveru i istoku magla i niski oblaci će se zadržati do sredine dana i u tim predjelima će biti hladnije. Vjetar će biti slab, sjeveroistočni i istočni. Temperatura danas kretala se od 17 do 24 stepena. Sutra jutarnja od 2 do 12, dnevna od 17 do 21, na jugu oko 24. U ponedjeljak ujutru hladno i pretežno vedro, oko rijeka i po kotlinama magla, tokom dana prijatno toplo i pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od 3 do 12, dnevna od 17 do 22, na jugu do 25. Utorak nas tokom dana očekuje sunčano i toplo vrijeme, na zapadu i sjeveru postepeno na oblačenje koje popodne donosi slabu kišu. U toku noći kiša će se širiti ka istoku. Dnevna temperatura bit će od 20 do 26 stepeni. U srijedu ujutru bit će oblačno, slabu kišu, ali na sredinom dana ponovo očekuje razvedravanje i temperatura od 15 do 20 stepeni, na jugu oko 24 stepena Celzijusa.